Osnovna muzička škola Kanjiža prigodnom svečanošću u Velikoj sali Doma umetnosti u ponedeljak 1. oktobra proslavila je jubilaj 40 godina postojanja. Bila je ovo prilika da se podsjeti na istorijat škole. Posle kratkog funkcionisanja niže muzičke škole, muzičko obrazovanje je preuzeo Radnički univerzitet. Radilo se u zgradama Radničkog univerziteta u Kanjiži i Dobrovoljnog vatrogasnog društva u Horgošu, a od 1. oktobra 1978. godine škola je verifikovana i radi samostalno kao samostalna jedinica kulturno-obrazovnog centra u Kanjiži. Stručni rukovodlac u to vrijeme je bio Kasa Škarolj, a od 1983. godine Lajoš Međeri, od 1985. Marta Salma Bakši, od 1986. do 2002. godine Piroška Lošonc. Učesnike proslave, bivše i sadašnje učenike zaposlene u ovoj ustanovi i goste u ime kolektiva pozdravila je sadašnja direktorka škole Irina Ilkić-Tomišić. Čast mi je i zadovoljstvo da vas srdačno pozdravim na proslavi 40 godina postojanja muzičke škole. Želim da se zahvalim svima koji svesrdno podržavaju našu ustanovu, a našim učenicima i svim bivšim i sadašnjim zaposlenima da kažem jedno veliko hvala na svom trudu i požrtvovanom radu. Jubilej su učenicima i zaposlenima u osnovnoj muzičkoj školi Kanjiža čestitali potpredsjednik pokrajinske vlade i resorni sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice Mihajl Njilaš i predsjednik Kanjiške opštine Robert Fejstamer. Poštovani dame i gospodo, jako mi je drago da danas mogu da budemo ovdje sa vama i zbog toga što sam ja bio učenik osnovne muzičke škole još tada. Nadavno i sad čestitam i zahvalan sam učiteljima i profesorima koji daju trud i energiju svaki dan da bi muzička škola dostigla te lepe rezultate koje dostigne, koje naša direktorica svake godine obrazloži i stavi na sto lokalne samouprave. Naravno, mi kao lokalna samouprava koliko možemo dajemo podršku ovoj ustanovi i nadam se da kao i do sad, još mnogo godina moći ćemo jako dobrim rezultatima da sarađujemo zajedno. Vaša muzička škola danas slavi 4 decenije postojanja. Za to vreme, prvo zalaganjem vaših prethodnika, a danas i vašim neumornim radom, osnovna muzička škola u Kanjiži postala je izuzetno važan element kulturnog života naše zajednice. Muzika je magični ključ koji će otključati i ona najzatvorenija ljudska srca. Veliki umetnici držali su da je ona univerzalni govor samog duha. Muzika zaista ima ovo gotovu nezemajsku dimenziju, ali ima i izrazito praktičan uticaj u oblikovanju naših mladih ljudi, njihovih karaktera i osjećanja, kulturnih navika u formiranju njihovih ličnosti. Vašu školu krasi jedan sveobuhvatan pristup muzičkom obrazovanju. Ne samo što se u njoj odvijaju redovna nastava različitih muzičkih odseka, nego postoji i muzičko zabavište. Dakle, vaspitavate i obrazujete decu od najranijeg uzrasta o vrednosti muzičke kulture i njenom značaju u životu svakog ljudskog bića. Naročito me je obradovalo saznanje da u ovoj školi rade i nastavnici koji su nekada bili njeni učenici. To je najlepši način svojevrsnog oduživanja za sve što vaša škola može da vam ponudi. Da joj se nakon odrastanja i sticanja akademskog zvanja vratite upravo kao nastavnici koji će obrazovati buduće naraštaje. Stručna kompetentnost vašeg kolektiva, bogato teorijsko znanje i praktično iskustvo, a pre svega ljubav prema muzici i posvećenost pedagoškom radu, zalog su da će osnovna muzička škola u Kanjiži tek odnegovati niz talentovanih i uspešnih generacija i dati mnoge buduće muzičke stručnjake. Činjenica je da je vaša škola nosilac mnogih priznanja i nagrada zbrojnih značajnih takmičenja i festivala. Govori više i bolje od ovih mojih reči. Izdvojit ću samo primer.
Šome Balašpirija, vašeg đaka koji je kao pijanista učestvovao u takmičenju virtuozi u Mađarskoj i pobedio u svojoj starosnoj kategoriji. S tim primerom i najboljim željama za budućnost u ime pokrajinske vlade, mog sekretarijata i u svoje ime, čestitam vam današnji jubilej. Bivši uspešan učenik Kanjiške muzičke škole Šoma Balašpiri iz Horgoša, koji je muzičko obrazovanje nastavio u Mađarskoj, svojim koncertom dao je doprinos proslavi jubileja.